Regionalna razvojna agencija Srem u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova 30. i 31. marta realizovaće u Staroj Pazovi dvodnevnu obuku za početnike u biznisu. Cilj održavanja obuke, koja će biti organizovana u prostorijama inovativnog start-up centra, je obezbeđivanje višeg nivoa znanja preduzetnika i početnika u biznisu. Polaznici će kroz 6 modula biti informisani kako se postaje privrednik. Kroz motive i unapređenje preduzetništva, kroz registraciju, gde se vrši, šta ih sve čeka pri toj registraciji, kroz neizbežne poreze i doprinose, kroz opet ponavljamo izvore finansiranja, gde mogu da računaju na eksterne izvore finansiranja, jer može njihova ideja biti odlična, ali ako oni nemaju sopstvenih izvora finansiranja, gde mogu da očekuju da ih država pomogne. I naravno, drugi dan je izrada biznis plana. Po završenoj obuci polaznici dobijaju sertifikat koji je priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje i ostalih državnih institucija koje podstiču samozapošljavanje i otpočinjanje biznisa. Obuke su besplatne i izvode se po metodologiji Nacionalne agencije za regionalni razvoj. Svi zainteresovani za obuke mogu se prijaviti Regionalnoj razvojnoj agenciji Srem ili Opštinskoj kancelariji za mlade do dana realizacije obuke.